Petrovski post naziva se još i apostolski, počinje prvog ponedeljka posle duhovske nedelje i traje do praznika svetih apostola Petra i Pavla. On predstavlja pripremu svetih apostola koji su posle silaska svetog duha postili i na taj način se pripremali za svoju misiju, odnosno propoved Evanđelja Hristovog. Početak Petrovskog posta je pokretan jer zavisi od Vaskrsa, a završetak je nepokretan. Apostoli, da bi bili osnaženi za propoved, za misiju, oni su postili. Ovaj post je i bio vezan za praznik svetih duhova, pedesetnice. On je bio nedelju pred praznik pedesetnice, odnosno silaska svetog duha na apostole, a kasnije ovaj post je uvek bio od nedelje svete do praznika Petra i Pavla. Njegova dužina je uvek zavisila od Vaskrsa. Ako Vaskrs padne ranije, ovaj post je uvijek bio duži, negdje od 5 do 6 nedelja. Ako Vaskrs pada kasnije, ovaj post je bio znatno kraći, negdje do 8 dana. Ako recimo Vaskrs padne 5. 6. maja, ovaj post će da bude svega 8 dana. Petrovski, odnosno apostolski post, blaži je od vaskršnjeg posta. Hrišćani se uzdržavaju mrsne hrane, a tokom posta ponedeljak, sreda i petak se poste na vodi, utorak i četvrtak se poste na ulju, dok su subota i nedelja na ribi. Također, hrišćani se odriču svega onoga što prlja unutrašnji deo čovekovog bića, a što ih udaljava od Boga. Ovaj post ima zadatak, kao i svi postovi u crkvi, i kad postimo, da čovjek osjeti duhovnu radost, da to uzdržanje pre svega donose duhovnu radost. Znači, da postimo, a da se radujemo što nam jednostavno duša se uzdiže iznad tela, kako je to sveti Vasilije govorio, znači da je cilj posta da se duša drži iznad toga što propada i što jednostavno čovjeka udaljuje od Boga. Sam Gospod, kada je iscelio besomučnoga, i tu su bili njegovi učenici koji su pitali Gospoda Isusa Hrista, kaže: a zašto mi nismo mogli da isteramo nečastivoga iz tog čoveka? Međutim, Gospod kaže: duh zlobe se izgoni samo postom i molitvom. Post svetih apostola počinje 12. juna i završava se 11. jula, dan pred Petrovdan. Dan uoči Petrovdana se također strogo posti, osim ako padne u subotu ili nedelju, kada je dozvoljena upotreba ulja. Na dan rođenja svetog Jovana Krstitelja jede se riba, iako padne u sredu ili petak. Ukoliko Petrovdan padne u sredu ili petak, toga dana se ne mrsi, već se jede riba, vino i ulje.